Assalamu alaikum, da li je ograničeno korištenje kurbanskog mesa i koliko se vremena poslije Bajrama može koristiti? Allah vas obilato nagradio. Znači, kad dobijemo kurban, koliko vremena ga možemo koristiti? Assalamu subhanahu wa ta'ala, molim Allah subhanahu wa ta'ala da ukabuli onima koji su žrtvovali Amin. Kurban i da inšallahu ta'ala Bajrama muslimana vrati onaj vid koji treba istinski da bude. A to je slavljenje i veličanje Allaha subhanahu wa ta'ala. I kako kaže alejhi salatu vesselam, ejamul akli wa shurbi wa zikri Allahi azza wa jal. Da su dani Bajrama, dani jela i pila i sjećanja na Allaha subhanahu wa ta'ala. Kad je u pitanju meso jedenje, znači od onoga što je pohvalno, da kurbansko meso u prvim danima, znači u danima Bajrama, bude forsiran sa jelom, sa pilom. I da čak ne ostaje od toga u kasnijim danima. I pravilan je stav da je, znači, ako ostane od toga, nije zabranjeno koristiti poslije Bajrama, ali je pohvalnije, znači, da meso u tim danima Bajrama bude na soframa i da na takav način se slavi i veliča Allah subhanahu wa ta'ala kroz tekbir Allahu akbar, la ilaha illa Allahu, Allahu akbar, wa lillahi alhamd i na takav način, ali znači ispravno je da nije zabranjeno da meso i kasnije bude korišteno, ali nije ispravna praksa kod nekih kada zadržavaju meso do novog kurbana i slično, jer to nema utemeljenje, nema osnovu.